Šampion Evrope će gostovati, a gde je drugo nego u gradu košarke. Fenerbahče, predvođen Željkom Obradovićem, u sredu igra u hali kraj Morave. Turski tim se priprema za nastup i odbranu titula u Euroligi. Borac za debitantski nastup na Jadranu. Dovoljno za veliki spektakl. Kako se ekipa Borca priprema za početak sezone, govori trener Raško Bojić. Pripreme za novu košarkašku sezonu ulaze u neku završnu fazu i mi u potpunosti možemo biti zadovoljni onim što smo radili u prethodnih mjeseci i pol dana. Znači već se nadziru i konture tima i konture naše igre i za sada sve ide po planu, kockice se polako slažu i dovođenjem još jednog igrača na poziciji pet bi bio zaokružen roster, odnosno tim za sljedeću sezonu. Igrači bez pogovora izvršavaju zahtjeve stručnog štaba i trenera Bojića. Borac je u mnogome izmijenio roster za novu sezonu. Ima Novajlija koji polako ulaze u ustaljeni ritam rada. Starosedioci su tu da im pomognu da se što brže uklope. Zajedničko i jednima i drugima je da jedva čekaju sredu i duel sa timom iz Istambula. Neće nam dostaviti motiva. Znači, mnogo da se probamo da vidimo gdje smo u ovom trenutku. Naravno su oni mnogo kvalitetniji, ali očekujem punu halu i očekujem da ćemo pokazati zašto igramo u oba dva ligu i da možemo se nosimo sa boljim ekipama od nas. Nadam se da će biti dobra utakmica jer su i oni neće biti, mislim da neće biti u punom sastavu, ali kako se zove, to je lepo za ovaj grad da dođe da vide, to je maltene prazni košarke jer dolazi prvak Evrope, sigurno jedna od najboljih ekipa i u budućnosti kako se zove u Evropi. Svi smo veoma uzbuđeni i srećni zato što nemaju sve ekipe tu čast da igraju protiv šampiona Evrope. Ja bih se ovom prilikom zahvalio pre svega Željku Obradoviću i ostalim Fenerbahču što će dođe da uveličaju i da naprave, kažem, ovako jedan spektakl u našem gradu. Za veliki spektakl je sve spremno. Ulaznica još ima u prodaji po cijeni od 500 dinara, a ono što poručuju iz košarkaškog kluba Borac je da sezonske propusnice neće važiti za ovaj duel. Zato preporuka, požurite i sebi obezbedite dragoceno parče hartije, jer evropski prvak ne dolazi svaki dan u Čačak.